Federacije za muškarce. Učestvuju Prvak Crne Gore, Spin Sport Sver, Beogradski Partizan, Ruska Lokomotiva i Portugalska Amadora. U prvom kolu turnira u Podgorici Spin je poražen od Partizana 3-0. Igrači Spina, Drobnjak, Peković i Kjeković, svoje mečeve izgubili su bez osvojenog seta. Amadora je savladala Lokomotivu iz Novgoroda 3-1. Kinez Wu Yong ostvario je dva triumfa za portugalski tim. Treći poen donio je Vojčeh Kolodžejčik. Očekivali smo da se dostojno reprezentujemo. Poraz je očekivan, Partizan je mnogo jači. Za one koji prate stoni tenis u Crnoj Gori znaju da sam ja bio treći igrač u Spinu. Đukić i Jelilović su prešli za drugi klub da igraju, tako da sem poraza teško da smo mogli sa ovakvom ekipom bilo šta drugo da uradimo. Nastavak takmičenja izborit će dvije ekipe sa turniru u Podgorici. Favoriti su Amadora i Lokomotiva. Partizan će pokušati da iznenadi. Spin za cilj ima uspješno prezentovanje evropskom stonom tenisu. Ipak smo dva mjeseca radili naporno da bi organizovali ovako nešto na evropskom nivou i uspjeli smo. Mislim da smo uspjeli, da sad su reakcije samo pozitivne i mislim da će ostati do kraja tako. Nama je bilo zadovoljstvo prije svega igrati sa ovakvim klubima i sa ovakvim igračima. U toku su mečevi drugog kola, Spin Lokomotiva i Partizan Amadora. Turnir se nastavlja sjutro od 10 sati duelima trećeg kola.